Svi dobrovoljni davaoci krvi koji u četvrtak 28. decembra od 14 do 18 časova dobrovoljno daju krv u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine u Hajduk Veljkovoj 9A u Novom Sadu dobit će besplatan dermatološki skrining pregled mladeža. Melanom je maligni tumor melanocita ćelije kože odgovornih za stvaranje melanina, pigmenta koji se stvara u koži. U ranoj fazi ćelije tumora nalaze se u najpovršnijim slojevima kože, a vremenom se šire ka dubljim slojevima, limfnim i krvnim sudovima preko kojih se mogu proširiti do limfnih čvorova i unutrašnjih organa. Iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine ističu da je melanom drugi po učestalosti maligni tumor kože kod mladih, te da su skrining pregledi od ključnog značaja za rano otkrivanje.